Prije tri godine započela je dogradnja školskog objekta osnovne škole Sveti Sava Kakmuž, područno odjeljenje u Karanovcu, jer već više od decenije ovdje muku muče sa nedostatkom učioničkog prostora. Naime, oko 100 učenika u 9 odjeljenja na raspolaganju ima samo 4 učionice, pa se u ovoj školi dovijaju na sve moguće načine da kvalitetno izvode nastavu. Raduju se što je konačno dograđeni dio stavljen pod krov. Na zadovoljstvo svih učenika, radnika i roditelja učenika ovog područnog odjeljenja u Karanovcu, evo, konačno završavamo krov u ovoj fazi. Nadam se da će do kraja, do početka školske godine ili najdalje kalendarske godine biti u funkciji ove dvije učionice. Time se stvaraju bolji uslovi za izvođenje redovne nastave. Jeste da je veći iznos sredstava potreban za uređenje. Nadamo se da će sa ostalih nivoa vlast doći podrška i da ćemo završiti konačno objekat. O kom iznosu sredstava se radi? Pa to je minimalno 100.000 maraka za potpuno uređenje. Još nedostaje. Pored dvije učionice, objekat je dograđen i sa novim mokrim čvorom, a proširen je i predulaz. Sredstva za dogradnju objekta kroz tri faze tokom tri godine obezbijeđena su iz budžeta opštine Petrovo i od strane organizacije World Vision. Do sada je opština Petrovo sa World Visionom uložila blizu 50.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče vanjskog i unutrašnjeg uređenja, za sada finansijsku konstrukciju nemamo to da završimo, ali mi smo se i do sad obraćali nadležnom ministarstvu sa molbom, zahtjevom da nam pomognu finansijski za završetak ovoga projekta. Obećanja smo imali, ali do realizacije, odnosno do podrške nije došlo. I u školi i u lokalnoj upravi se nadaju da će nadležno ministarstvo imati sluha barem u narednom periodu, te da će pomoći oko obezbjeđivanja sredstava za opremanje dograđenog dijela objekta. Ako ni zbog čega drugog, barem zbog činjenice da je ovo jedinstven primjer područne škole kojoj nedostaje učioničkog prostora, a ne učenika.